šesta godina je kako je naftna industrija Srbije uspostavila projekat Energija znanja. Projekat koji podrazumeva saradnju sa naučnim i obrazovnim institucijama širom Srbije. To su osnovne, srednje škole, ali naravno i fakulteti i univerziteti. Imamo potpisane memorandume sa Beogradskim i Novosadskim univerzitetom, nizom fakulteta, ali i veliki broj srednjih škola. Do sada, za ovih nešto više od 5 godina, uradili smo 46 učionica širom Srbije i uložili više od 5 miliona evra, pre svega u infrastrukturu, praveći laboratorije za fiziku, hemiju, podržavajući društvo matematičara, fizičara, hemičara, ali naravno i podstičući razvoj i popularizaciju ruskog jezika u Srbiji. Pa eto, otud i odgovor, otud mi danas u Pirotu. Petu godinu radimo i olimpijadu iz ruskog jezika. Kada smo krenuli, svega 300 dece se prijavilo na to takmičenje iz ruskog jezika. Ove godine, 27. maja, bit će ponovo olimpijada. Prošle godine je bilo više od 3000 dece, ove godine očekujemo i znatno veći broj. Pirotska gimnazija je izuzetna gimnazija po rezultatima koje njeni učenici postižu, ali i po nekim specifičnostima koje su sve nas iznenadile. Bilingvalno francusko-srpsko odeljenje, ali i ozbiljna ideja da se možda u narednom periodu napravi dvojezično rusko-srpsko odeljenje, jer gotovo 100 učenika ove gimnazije izučava ruski jezik i ostvaruju izuzetne rezultate na takmičenjima u Srbiji, ali i međunarodnim takmičenjima koji organizuju različite organizacije Ruske Federacije. I pre nekih godinu dana, nakon prošle olimpijade, kada smo videli veliki broj učesnika i učenika i posvećenost profesora ovom jeziku, odlučili smo da, koliko smo u mogućnosti, podstaknemo ljude koje se jezikom bave i evo danas otvaramo učionicu koju nadam se će služiti đacima ove gimnazije, ali i građanima Pirota da izučavaju ruski jezik, ali bolje upoznaju Rusku Federaciju. Naravno, mi imamo odličnu saradnju i sa Ruskim domom na popularizaciji ruskog jezika, koji je u prethodnom navratu kada smo dolazili poklonio i određeni broj knjiga, ali naravno i ambasador koja takođe ovo podržava. Ali htjela bih da istaknem da Pirotska gimnazija nije značajna samo po tome što izučava ruski jezik, nego zaista i po izuzetnim rezultatima iz matematike, fizike i hemije, jer mi kao kompanija pre svega želimo da ulažemo u prirodne nauke, dakle u zanimanja i fakultete koji su od interesa za biznis procese naftne industrije Srbije kao najveće regionalne kompanije u kojoj danas radi više od 11.000 naših građana, tako da Rudarsko-geološki fakultet